Kompanija Date Driven Lab potpisala ugovor sa judo klubom Crvena zvezda o sponzorstvu. Potpise na ugovor koji će važiti 3 godine stavili su glavni izvršni direktor Date Driven Lab Evgenij Atamančuk i direktor judo kluba Crvena zvezda Milan Vujko. Kompanija Date Driven Lab potpisala je ugovor sa judo klubom Crvena zvezda o sponzorstvu. Potpise na ugovor koji će važiti 3 godine 16. avgusta 2022. stavili su glavni izvršni direktor Date Driven Lab Evgenij Atamančuk i direktor judo kluba Crvena zvezda Milan Vujko. Partnerstvo sa sportskim klubovima iz Srbije za nas je nešto što je više od običnog marketinga. To je deo politike socijalne odgovornosti koju sprovodi kompanija. Za nas sport je odraz odlučnosti, izdržljivosti i požrtvovanja i težnje ka pobedi. Siguran sam da će naš doprinos razvoju srpskog sporta stvoriti nove mogućnosti i proširiti vidike za buduće pobednike svetskih takmičenja i olimpijske šampione, izjavio je glavni izvršni direktor Data Driven Laba Evgenij Atamančuk. Prilikom potpisivanja Evgenij Atamančuk skrenuo je pažnju na to da izbor vrste sportista nije slučajan. Nekada sam i sam trenirao judo i smatram taj sport za jedan od najatraktivnijih u olimpijskom programu. Moram reći da mnogi judo doživljavaju ne kao samo sport, već kao umetnost, sistem vrednosti i način života. Zaposleni u Data Driven Labu u svom radu također neguju niz principa, a za neke od njih je moguće reći da su sportski, pa zato nam je bitno da naši partneri dele sa nama istu filozofiju i iste vrednosti kojima se i mi vodimo, rekao je Evgenij Atamančuk. Milan Vujko, direktor judo kluba Crvena zvezda, istakao je važnost saradnje između Data Driven Laba i našeg trofejnog judo kluba. Za nas je velika čast što smo dobili sponzorsku podršku od kompanije Data Driven Laba. Za predstojeću sezonu imamo vrlo ambiciozne planove, a to je da odbranimo naše nacionalne titule prvaka kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji. Na međunarodnom planu želimo napokon da osvojimo Ligu šampiona sa muškom ekipom, te da po prvi put uđemo u Ligu Evrope sa ženskim timom. U individualnim kategorijama nastavit ćemo tradiciju osvajanja najviših priznanja na velikim takmičenjima. Sigurni smo da će partnerstvo sa Data Driven Labom pružiti pomoć u realizaciji gore pomenutih namera i da će to poboljšati kvalitet naših priprema, a samim tim i učešće u međunarodnim takmičenjima, smatra direktor judo kluba Crvena zvezda Milan Vujko.